braćo i sestre, ovo je naš narod. Naš narod, nakon što mu se izdešavalo to što mu se izdešavalo, pogotovo u protekloj agresiji, nije zaslužio da pljujemo po njemu. Boga mi nije zaslužio. Zapamtite, nije zaslužio. Naš narod je zaslužio da mu pokušamo prići, da mu pokušamo naći opravdanja, da na lijep način objašnjavamo našem narodu vjeru, da na lijep način objašnjavamo ljudima šerijatske propise kako da obožavaju Allah subhanahu wa ta'ala. Jer žestina ne dolazi sa dobrim. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a ti si sa Allahom milošću blag prema njima. Jer da si žestok, oni bi se razbježali od tebe. Od Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da je bio žestek, razbježali bi se. Jer niko ne voli žestinu, niko ne voli osude, niko ne voli napade. Pa brate moj, da dođeš ti meni da pljuješ po meni, da pričaš protiv mene, pa ne mogu ja prihvatiti to od tebe. Bez obzira što koliko god da si u pravu, ne mogu prihvatiti. Ako želiš da priđeš čovjeku, pokušaj ga pohvaliti. Da ima nešto kod čovjeka lijepo da mu priđeš. Ako ništa, pošto kaže ja jedne prilike, i onaj cuko ima nešto kod sebe lijepo. Makar ima lijepe zube. Fali mu zube, ima lijepe zube. Braćo, ali napadati, vrijeđati, omalovažavati, to ne može voditi nikako dobro. Prenosi imam Buhari rahmatullahi alaihi hadis od Abdullahi Mesuda radijallahu ta'ala u svom sahihu, da je nakon bitke na Huneinu Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam dao Aqra' ibn Habise 100 deva, dao je Hisn, dao je drugim vođama mušrika. I dolazi čovjek Abdullahu ibn Mesudu u ovoj predaji i kaže inna hadhihi al-qismata ma urida biha wajha Allah. Ova raspodjela koju Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio nije Allahu poslanik htio Allahovo zadovoljstvo. Bio poslanik nepravedan, tužio poslanika za nepravdu. Znate šta znači utužiti Allahu poslanika da je nepravedan? Znači kufr Allahu azza wa jalla. Brate pažnju, djelo, samo djelo, kufra. I dolazi Abdullah ibn Mesud, zaklinje se Allahom subhanahu wa ta'ala da će obavijesti poslanika svoj zemlje. I obavještava ga. I kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam Iza lam ja'dil Allahu wa rasul, fa man ja'dil. Ako nije pravedan Allah, ako nije pravedan poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko je onda pravedan? Ali obratio pažnju, postupak poslanika za sve. Nije otišao do toga sahaba, nije počeo da sa njim svađa, nije počeo. Kaže, rahimallahu Musa, faqad uzi akthara min hada fasabar. Allah se smilovao Musa alejhi salam. On je više bio uznemiravan od ovoga, ali se strpio. Šta je Musa alejhi salam uradio? Šta mu nisu već uradili? Ali se strpio Musa alejhi salam. Tako, dragi moji brate, cijenjene sestre, moramo se strpiti na uznemiravanja koje dolaze. Jer ljudi koji su živjeli prije nas bili su daleko više uznemiravani. Ali to im nije dalo povoda da daju oni povoda nekome. Jer u Mekki se čekao samo povod opravdanje. Da se pridobije javno mnijenje ljudi, mušrika i okolnih arapskih plemena i da nestane Muhammed sallallahu alaihi wa sallam i šačica muslimana, ashaba iz Mekke. Javno mnijenje. I o tom učenjaci govore. I to smo par puta isto spominjali. Jer kad dolazi Musa alaihi salam faraonu, čovjek sam sa svojim bratom, dolazi kod faraona koji za sebe ima vojsku, ima policiju, država. Znate šta znači? U tom vremenu najveća, najjača, faraonska država koja za sebe ima kulturu, koja za sebe ima civilizaciju,
Dolazi Musa a.s. pred faraona. I raspravlja sa njim. I poziva ga u la ilaha illallah. Fakula lehu qavlan lejinen, la'allahu yadzekeru au jahša. I recite mu blage riječi. Pogledaj. Bez obzira što je faraon, bez obzira što je ubijao mušku djecu, a žensku im ostavljao u životu, bez obzira što je uradio. Recite mu lijepe riječi, ne bi li se pokajao? Ne bi li se opomenuo ili se zaplašio? Obratite pažnju, braćo. Šta je spriječilo faraona da ne ubije Musa a.s. Dolazi Musa a.s. kod faraona, a faraon kaže svjetini, kaže svojim podanicima: Zeruni aktul Musa fel jed'u rabbe. Pusti me da ubijem Musa a.s. pa nek on moli svoga gospodara. Što treba faraonu da traži dozvolu od svoga naroda? Kažu učenjaci, treba mu javno mnijenje. Jer niko ne voli nepravdu. Jer kad ljudi vide, braćo i sestre, da se bilo kome u društvu dešava nasilje, jasno nasilje, zulum, ti nisi niko ništa uradio. Ti si dobar član društva, čak koristan, prijatelj svoga naroda, voliš svoj narod, nikog ne uznemiravaš. Želiš da obožaješ Allah, da budeš musliman, da sačuvaš svoju porodicu, sebe od džehennemske vatre. Fin si komšija, fin si na ulici, pošten čovjek, uzorit, građanin ovog društva. Niko ne voli, braćo draga, cijenjene sestre, da mu se čini zulum na takav način. Zato nije bio problem što je onaj dječak, u hadisu koga bilježi imam Muslim, onaj dječak koga je ubio onaj sihirbaz. Nije bio problem što je mladić, dječak, otišao sa svjetske scene. Otišao, ubio ga. Ali što je bio problem? Problem je što je čitava masa pred kojom je ubio tog dječaka prihvatila šta? La ilaha illallah. To je stvar. I to je veličina. I to je mudrost. Zato, obratimo pažnju, braćo moja draga, obratimo pažnju oko ovih detalja, oko ovih stvari. Na tom putu, kažemo opet, niko nema pravo da razjedinjuje safove muslimana. Vjera jeste savjet, dinu nasiha. Vjera je savjet, tačno, i muslimanima općenito, i poglavarima, vođama muslimana i predstavnicima i tako dalje. Ali, braćo moja draga, cijenjene sestre, sve ima svoje mjesto, ima svoj način. Ali, upućivati javno, pozivati na teobu nekoga zato što sarađuje sa muslimanima, općenito, zaista nije primjereno i nije dobro, jer kažemo podjele i trvenje među muslimanima mogu odvesti ka mnogim stvarima. Jedna od tih stvari, ubrzo ćemo inšallah završiti, podjele i trvenje među muslimanima može odvesti ka mnogim stvarima. Jedna od njih jeste da ćemo zaboraviti, braću, ko je ovdje koga ubijao 3,5 godine? Ko je koga ovdje silovao? Zaboravit ćemo 20.000 naše djece koja su ubijena. Zaboravit ćemo 50-60.000 muslimanki koji su silovane. Zaboravit ćemo i 10.000 Srebreničana. Nećemo imati vremena oko toga da pričamo, ali ćemo imati vremena da se trvemo međusobno. A ne mislim da i jedan patriota ove države i ovog naroda radi tebi ili bilo kome drugome o glavi, kao što su radili oni koji su nas ovdje pobili. Druga stvar, braćo, nemojmo zaboraviti da se nama jedan put desila autonomija. Kao što znate, u protekloj agresiji nama muslimanima u Bosanskoj krajini se desila autonomija, gdje i danas dan postoji neizliječene rane, gdje je brat na brata doslovno pucao. Otac na sina, sin na oca. Mi nismo ovdje narod 100 miliona, sa brojnošću pa da sebi možemo dozvoliti luksuz, nekakav, ne. Ni tada ne možemo dozvoliti luksuz.
A kamoli, pitanje 2 miliona, da li nas ima, gdje je borba za svakog pojedinca ovdje, za svakog Bošnjaka, muslimana na ovim prostorima je borba da ga sačuvamo, da ne bude otrovan drogom, prostitucijom, da sačuvamo porodicu našu, da sačuvamo zdrav razum, da sačuvamo, braćo i sestre, vjeru na ovim prostorima. A bojimo se da trvenje, međusobne razmirice, pogotovo na većim nivoima nekakvim, mogu itekako prouzrokovati dalekosežne posljedice.